dobrodošli u emisiju našiju u Bundesligi. Mersad Selimbegović je u Jana Regensburgu od 2006. godine glavni trener i ima dobre šanse da treći put za osigura ostana kluba u drugoj ligi. Ovaj 39-godišnjak je kao dijete povjegao od rata u Bosni i Hercegovini, a u intervju za Spoks i Golije Selimbegović detaljno govorio o višemjesečnom bijegu iz Bosne i Hercegovine, raketnim napadima i oružanoj vatri koja je otvarana na njega i njegovu porodicu. Nakon što je 2012. godine završio nogometnu karijeru, Jan Regensburg je Salimbegoviću ponudio da bude trener u 23 ekipe, što mu nije donijelo prihode dovoljne za život. Zato se odlučio za dokvalifikaciju, odnosno prekvalifikaciju in u industrijskog mehaničara. To je bilo zanimanje mog oca. Dvije godine i četiri mjeseca sam istovremeno radio i pohađao školu. Dan i po u sedmici sam bio u školi, a tri i po na poslu. Svaki dan sam ustajao u 4.20. Osim toga držao sam četiri treninga plus utakmica za vikend. Obično nisam dolazio kući do 22 sata. Osim toga, 2013. godine sam kupio kuću koju sam potpuno sam renovirao. Te godine sam u blokovima po sedam dana u Bosni počeo školovanje za dobijanje trenerske licence. Salim Begović je 2016. godine trenirao ekipu uzrasta U19, nakon toga je dvije godine bio pomoćni trener prvog tima. Međutim, šta je bilo sa karijerom industrijskog mehaničara, Još uvijek postoji jedan, iako moja supruga nije oduševljena kada radim popravke u našoj kući. Moja kompanija mi je tada dala ugovor na neodređeno vrijeme, od kojeg sam morao odustati nakon godinu i po dana kada sam dobio ponudu da postanem pomoćni trener. Ali veoma sam ponosan što sam završio zanat. Ranije nisam imao nikakve veze s industrijom, a ovaj tehnički jezik mi je bio stran. Sve mi je to pomoglo da sagledam život iz drugačije perspektive, pa sam naučio da više cijenim vrijeme koje sam proveo u futbalu. Sadašnjost Mersada Selimbegovića je se promijenila na brutalan način kad je imao 10 godina i postao izbjeglica tokom rata u Bosni i Hercegovini 90. godina. Kako se osjeća ovih dana kada vidi slike ruskog agresorskog rata u Ukrajini, Vjerovatno malo gore od mnogih drugih. Većina vidi samo užasne slike, ali ne povezuje nikakva stvarna osjećanja s njima. Kod mene je drugačije. Slike od tada se odmah pojavljuju. Veoma me rastužuje kada vidim da ljudi jednostavno ne uče i brzo zaboravljaju. Naravno da sam svjestan šta se tamo dešava, ali radi sobstvene zaštite trudim se da ne slušam i gledam previše vijesti. Nema boljeg ili gore grata. Rat nije kompjuterska igra koja se može ponovno pokrenuti, koji jednom umre, koji je jednom uništen, više se ne može promijeniti. To je nešto što mnogi potpuno pocijenjuju. Dije sedmice ove invazije Ukrajinci nisu mislili da će biti pogođeni. Isto smo se osjećali u BiH dva dana prije napada, zato je svaki diplomatski napor vrijedan i nije da nije previše. Mersal Selimbegović je jednom rekao da mu je futbal pomogao da brže preradi ono što se dogodilo, kako je to uradio i da li je tražio pomoć. Za vrijeme rata vaša jedina briga je da preživite. Tada ekstremno pomjerate svoje granice, nemate pojma za šta ste sposobni u takvoj situaciji. Kada se rad završio, prevladala je radost života, škola, futbal, prijatelji, Bilo je toliko stvari predamnom koje sam propustio i morao sam da ih nadoknadim. Godinama nisam imao televizor. Na primjer, potpuno mi nedostaje svjetsko prvenstvo 1994. godine. Kao rezultat toga, jedva sam imao vremena da razmišljam o tome kako mi je stvarno. To je također stvar osobe, uvijek sam bio jako veseo. Sjećam se da je bilo trenutaka kada smo se satima skrivali od napada granatama, a kada su prestale, nakon dva minuta smo se ponovo smijali. Koliko goto ludo zvučalo. Ne želim potisnuti slike užasa iz svoje glave. Od određenih stvari ne možete pobjeći. Morate se suočiti s njima. Nemam želju za osvetom. Volim da pričam o tome. To mi je pomoglo da postanem osoba kakva sam danas. Cijenim život i mir, poštujem one oko sebe i sve što imamo ne uzimam zdravo za gotovo. Bio je ovo dio intervjua kojeg je Mercedes Selimbegović dao portalima Spoxi Gol. Tim mladih futbalerki iz istočne Ukrajine pronašao je novi sporski dom u Njemačkoj. Žene FC Krivibasa sada bezbjedno treniraju na terenima FC Kelna. Fondacija Bundesligi pomogla je da se tim dovede u Njemačku, a kako to izgleda, pogledajte u narednom prilogu. Hello. Pobegle su iz Ukrajine i sada treniraju u futbalskom klubu Keln futbalerke Krivbasa iz Krivog Roga. Fondacija Bundesligaša i druge humanitarne organizacije pomogle su timu da dođe do sigurne zapadne Nemačke. Bilo duže vaško zališati i mjesta, Bilo je jako teško napuštati mesta na kojima si bio svakog dana. Meni je bilo jako teško da ostavim rodbinu i prijatelje. Ali klub čini sve da treniramo u miru. Trude se da do nas ne dolaze loše vesti, ponekad u tome i uspevaju. 24. februara su ove žene bile na putu za aerodrom kako bi otputovale u kamp za trening u Turskoj. Ali kada su bombe iznenada pale, to više nije bilo moguće. Teško je ovde biti siguran dok je vaša porodica pod opsadom. Ne možemo da spavamo noću jer smo zabrinute. Još uvek možemo da komuniciramo sa porodicama koje se od vazdušnih napada kriju u skloništima. Nažalost, rakete još uvek padaju i čuju se sirene za uzbunu. Ni oni ni mi nemamo mirne noći noći u njih nespokinji, tak samo oni nespokinji u nas. Tim je još mlad, osnovan je tek prošle godine i direktno integrisan u najvišu Ukrajinsku ligu. Tamo se nakon zimske pauze i početka rata o futbalu i ne razmišlja. Toliko u ovom izdanju emisije naši u Bundesligi. Ponovo smo zajedno za sedam dana. Do tada hvala na pažnji i doviđenja.